i danas umereno oblačno i hladnije za ovo doba godine. Danas će se smenjivati oblaci i sunce, ali uglavnom hladnije zbog umerenog vetra koji dostiže brzinu i do 5 metara u sekundi. Jutros je u našem gradu izmereno 15 stepeni, a do kraja dana najviša dnevna tek 6 stepeni više. Vazdušni pritisak je oko normale. Sutra vreme slično današnjem sa više sunca i bez oblaka. Očekivana jutarnja temperatura 15, najviša dnevna 22 stepena. Sutra će duvati nešto slabiji vetar severozapadnog pravca uz visok vazdušni pritisak, što neće pogodovati osobama sa varirajućim krvnim pritiskom. U Institutu za ratarstvo i povrtarstvo kažu da prohladno i vlažno vreme pogoduje razvoju plamenjača i tripsa, te stručnjaci preporučuju intenzivnu negu povrtarskih kultura. Što se tiče mera zaštite, obilaziti sve parcele, pre svega sa paradajzom, krompirom, paprikom, bostanom, dakle lubenicom i dinjom, i pratiti stanje plamenjače, odnosno kod krompira crne pegavosti, a kod crnih lukova, belih lukova, pratiti stanje tripsa, kod paprike, ovoga kukuruznog plamenca i pamukove sovice. Tako da povrate, ali u narednom periodu prestoje ozbiljni radovi. Ove sedmice uglavnom suvo, promenljivo i prijatnije vreme. Jutarnje temperature u narednih 5 dana od 15 do 20, najviše dnevne od 22 do 25 stepeni. Sutra vreme slično današnjem, dok nas u petak i subotu očekuje malo toplije vreme, sa višim temperaturama i slabijim vetrom. U nedelju i ponedeljak su moguće padavine u vidu mestimičnih pljuskova uz umeren vetar koji će pojačavati osjećaj hladnoće. Republički hidrometeorološki zavod objavio je i prognozu vremena do sredine jula. Do 15. jula u Novom Sadu će se zadržati slične vremenske prilike. Smenjivaće se sunce i oblaci, a moguće su i padavine sa grmljavinom. U narednih 20 dana jutarnje temperature u intervalu od 13 do 18. Najviše dnevne u domenu od 24 do maksimalnih 32 stepena. Najhladnije će biti početkom jula meseca, odnosno naredne sedmice, dok se druge sedmice jula očekuje postepeni rast temperature. Na delu Dunava kroz Vojvodinu vodostaj u proseku dnevno opada za oko 20 cm, saopštile su Vode Vojvodine. Vodostaj Dunava je na svim mernim mestima pao ispod granice vanredne odbrane, a tendenciju pada zadržat će i narednih dana. Kod Novog Sada jutro se izmeren vodostaj koji je za 19 cm niži od jučerašnjeg. Krajem sedmice očekuju se padavine, pa hidrometeorolozi predviđaju i blagi porast vodostaja, što znači da će ostati na snazi mere redovne odbrane od poplava. Nestabilno vreme sa povremenom kišom pogoduje osobama osetljivim na polen. S obzirom da se ovih dana u našem gradu beleže niske do umerene koncentracije polena, trava, koprive, pelena i bokvice. Također i biometeorološke prilike danas su malo povoljnije u odnosu na juče. Izvesan oprez i dalje se savetuje astmatičarima i kardiovaskularnim bolesnicima. Razdražljivost i glavobolja su moguće meteoropatske reakcije. Svim učesnicima u saobraćaju savetuje se povećana pažnja.